Zapad u kontinuitetu priprema akcije. Iza tih akcija stoje timovi eksperata i stručnjaka. Za vojna pitanja, za politička pitanja, za jezička pitanja, za društvena, za sociološka, šta god hoćete. A stratezi, stratezi se ne nalaze ni u Londonu, niti u Vašingtonu, nego se ne nalaze u blizini. Da li je to Crno more, da li je to na području Rumunije, da li je to na području neke druge zemlje, onaj centar koji rukovodi borbenim dejstvima ili operacijama u Ukrajini. Dakle, postoji posebno telo sastavljeno od eksperata Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije i Nemačke koji koordiniraju izvođenje borbenih akcija u Ukrajini.